Bez perspektive i svakodnevnih tenzija sa ograničenom slobodom kretanja, tako svoj život danas opisuju Srbi na Kosovu. Predstavnici srpskih i kosovskih institucija u Gračanici kažu da Srbi nakon nezavisnosti Kosova tragaju za svojim identitetom. Marginalizovana su sva javna preduzeća, ustanove, sve institucije koje dolaze iz Beograda i finansiraju su iz budžeta Republike Srbije. Za zadnjih nekoliko godina ne postoje kapitalni projekti kakvih je bilo u nekom periodu pre samoproglašenja nezavisnosti Kosova. Od jednostranog proglašenja nezavisnosti nije se mnogo šta promenilo. Srbi žive u neizvesnosti, očima uprtim ka Beogradu i ishodu dijaloga. Drugačije institucije, znači, dođu pod okrom Kosovo institucija i nema šta da tražiš tu više. Ti to legalizuje se neki način. Ako se to radi radi sticanja uslova za kandidaturu o ulasku u Evropskoj uniji, onda je to velika cena za Srbiju. Nakon proglašenja nezavisnosti na Kosovu su formirane 4 opštine po Htisarijevom planu u kojima su Srbi većinski žitelji. Institucije vlade Srbije su svedene na minimum. Nadležnost su preuzele nove opštine u kojima Beograd još ne vidi partnera i preko njih svoje prisustvo u pokrajini. Za predsednika opštine Gračanica Bojana Stojanovića, institucije čije se formiranje najavljuje već postoje i da Beograd takvom politikom prikriva istinu. Sada moraju da traže političke forme kako bi izbjegli da narodu kažu direktno ono što se dešava. Nove institucije su one koje već postoje ovde, no na nove institucije se misli jedino na severu i to će se naravno desiti. Najave zamene paralelnih institucija novim ne iznenađuje zaposlene u srpskim institucijama. Brzina pregovora između Beograda i Prištine stvara paniku, haos. Nedovoljna obaveštenost nas, naročito južno od Ibra, govori da bojimo se, svi procesi koji idu na štetu Srba sa Kosova i Metohije. I dok su Srbi u neizvjesnosti oko budućeg statusa, za albanski narod Kosovo je suverena i nezavisna država. Godišnjica nezavisnosti obeležava se svečano nizom manifestacija.